Od najmračnijih ljudodjelskih dana, o zvijezdama, o bolestima, o životnim tajanama Europa nikada nije znala više no što zna danas. Vrhunski bošnjački intelektualac kaže da su reditelji fukara. Taj problem dok se ne riješi, dok ovo društvo ne shvati da umjetnost nije fukaraštvo, nego da je umjetnost zapravo avangarda koja vodi jedno društvo u civiliziraniju budućnost, do tog momenta mi nećemo imati zdravu kulturu. Ujedinjene nacije su još 2000. godine potpisale deklaraciju o milenijumskim razvojnim ciljevima, kojih je 8, a način na koji se oni mogu implementirati prepoznato je globalno kao segment u kojem je kultura jedna od vrlo važnih sektora u ljudskim životima za poboljšanje kvaliteta života generalno, samim tim i milenijumskih razvojnih ciljeva. Tako da jedan od prozora kroz koje se implementiraju ova sredstva vezana za postizanje milenijumskih razvojnih ciljeva upravo bila kultura za razvoj. Naša organizacija, to jest u ovom slučaju sve 3 organizacije Ujedinjenih nacija, to su UNDP, UNESCO i UNICEF, su pripremile zajedno sa institucijama vlade projekt koji kroz prozor kultura za razvoj je dobio sredstva od globalnog fonda. Potrebno je napraviti reformu u kulturi u cijeloj Bosni i Hercegovini, jer mislim da je veliki odliv sredstava i u tako malom budžetu. To je ko da ložite kod kuće, a svi prozori otvore. Složio bi se sigurno da je potrebno neku reformu napraviti, samo ne znam na koje je gorivo mislio gospodin Pašović kada je u pitanju loženje kraj otvorenih prozora. Prozori institucija kulture, inače projekata u kulturi su prilično zatvoreni, baš radi nedostatka tog goriva. I tako da sigurno da ima tog goriva, da ima, o čemu cijelo vrijeme govorim, malo veći budžet Ministarstva kulture i sporta kantona Sarajevo, sigurno da ne bi možda primijetili ako je koji prozor otvoren. I svi nezavisni ljudi su, pod znacima navoda, nezavisni. Treba pogledati njihovo poslovanje, koliko dobiju od federalnih ministarstava i ovih budžetskih i državnih institucija, a oni su na istoj deređi kao i mi. Od 25,9 miliona maraka, koliko iznose budžetska sredstva za kulturu i sport u kantonu Sarajevo za ovu godinu, 3,5 miliona će biti izdvojena za produkciju kulturnih programa. Mada prosječna plata zaposlenih u kulturi ne prelazi 1000 maraka, prema zvaničnim podacima Ministarstva za kulturu i sport kantona Sarajevo, samo za plate je u prošloj godini izdvojeno 65% budžetskih sredstava. Još nekoliko statističkih podataka. Prema zvaničnom izvještaju, 3 javna teatra u Sarajevu u prosjeku dobiju 92% iz kantonalnog budžeta. Prosječna gledanost po predstavi je 136 gledalaca. Nezavisna produkcija East West Centar dobila je u prošloj godini 24% iz javnih budžeta, a prosječna gledanost bila je 432 gledaoca po predstavi. Prosječan broj zaposlenih u 3 javne ustanove je 39. U East West Centru zaposleno je 5 ljudi. Evo sad upravo kad smo bili na jednom gostovanju u Francuskoj, mi smo bili kompanija sa najviše ljudi sa kojima smo došli oko jedne predstave. Mnoge kompanije dolaze samo sa par tehničara, štednja je na mnogim stvarima. Ja po zakonu naše države moram otići u Francusku sa dnevnicom od 70 eura po svakom članu teatra, što su mi rekli da Sarkozy nema u Francuskoj dnevnicu od 70 eura. A šta stoji između fukareštine i avangarde? Jako je bilo dobro napraviti studiju Ministarstva za kulturu kantona Sarajevo dok je bio ministar Emir Hadžiafizbegović, jer bi tu dobili jedan priručnik o tome kako ne treba da izgleda Ministarstvo za kulturu u Bosni i Hercegovini. Sve negativno što se može pronaći se može naći u tom periodu. Znači od toga da nije prisustvovao sjednicama vlade, da je za vrijeme njegovog mandata smanjen budžet u jednoj značajnoj mjeri, da je imao konflikt interesa kao ministar, da nije imao nikakvu ozbiljnu komunikaciju sa svim onim segmentima u kulturi sa kojim je trebao da ima, da je potpuno netransparentno trošio budžet. Dakle,
postojali su tu elementi da se on smijeni kao ministar. Ja sam službeno gospodina Emira Hadžibegovića kao ministra vidio samo jedanput u Sartru, u svom teatru. Znači, čovjek se nije miješao u svoj posao. On nije riješio ni jedan od 10 ključnih problema Sartra, niti je pokušao. Tako da ne znam o čemu bi dalje razgovarao oko toga ako se neko ne bavi svojim poslom i ne bavi se područjem za koji je postavljen, ne znam o čemu bi pričao o njemu dalje. Što moram reći, to je da mi je žao da budžet od 2006. na 2007. nije pratio kretanje budžeta u kantonu Sarajevu, jer bilo je perioda kad je budžet bio i 200 miliona veći nego što sam ja imao, a budžet Ministarstva kulture i sporta je padao. I danas dan spominju taj slučaj u prošlom sazivu kad sam bio, baš kad smo radili taj budžet i kad idu ti krugovi skidanja budžeta, ja sam došao do cifre jedne i rekao da ja od ovoga dalje ne mogu. Ja ne idem dalje, jel to jest. Otišao sam u toalet, vratio sam se nakon 10 minuta i sad kad smo dobili nakon sat vremena kompletnu, jer ovo je samo Ministarstvo kulture i sporta, ali inače imate. Onda kad sam pregledao to, pa sam stao ovako, pogledao kolega ispred mene, mi se osmijehnuo je malo i ja pitam šta je, kaže, hoćeš ti ići u toalet, 1 milion je bilo manje. Znači, morate biti na licu mjesta, pogotovo kad su tako osjetljive stvari kao što je budžet. Mislim, ja to shvaćam, nisam ja nikome zamjerio, ali to je tako. Rijetki su oni koji hoće javno priznati, ali izvjesno je da u komisijama pri ministarstvima kulture koja odlučuju o raspodjeli sredstava ima političkog uticaja. Komisija se i napravi kad se ne želi ništa riješiti, po Churchillovom principu. Bio sam jedan član od 5 članovi za kantonalne komisije za razvoj kulturni i historijski turizam koji je formirao Ministarstvo kultura i sport kanton Sarajevo. Nažalost, mi smo pisali niz projekte vezano sa razvoj kultura i kulturni turizam u kantonu Sarajevo, ali nažalost nismo uopšte dobili taj budžet što je obećano. Upravni odbor Fondacije za kinematografiju Ministarstva za kulturu Federacije odbio je 2010. finansirati novi projekat Jasmile Žbanić. I žiri i upravni odbor radili su bez jasno utvrđenih kriterija. Predsjednik upravnog odbora odbio je da primi predstavnike Udruženja filmskih radnika koji su namjeravali predložiti kriterije u skladu s evropskim standardima. Otok ljubavi sada je hrvatski film. Ipak, nije problem samo u ministarstvima i komisijama. Mi nemamo obrazovani kadar u oblast kulturni management. Znači, vlada bi trebala obezbijediti stipendije za mlade ljudi da bi mogli otići. Nažalost, u Bosni i Hercegovini nemamo taj oblast u našem fakultetom, da bi poslali naše mladi kulturni radnici na studiju za kulturni management. Svi se slažu u jednom, da Bosni i Hercegovini treba strategija za kulturu. Ovaj dokument je Vijeće ministara usvojilo 2008. Može se napraviti kulturna strategija koja prije svega mora da bude u glavama ljudi koji rade u kulturi. Ja sam nedavno razgovarao sa ministrom Sredojem Novićem. On je sasvim ispravan primjer dao. On kaže, zašto bih ja se bavio time da Umjetnička galerija Bosne i Hercegovine bude državna galerija, kada oni nikada nisu pozvali ni jedan razred jedne škole iz istočnog Sarajeva da dođe na izložbu. Čovjek je potpuno u pravu. Pred Vijećem ministara će se uskoro naći i prijedlog akcionog plana. Jedno od osnovnih sadržaja akcionog plana jeste i decentralizacija strateškog planiranja i prioritizacije u sektoru kulture. Šta to znači? To znači osnivanje kulturnih savjeta, odnosno vijeća kulture, ako hoćete, na svim razinama vlasti. Od lokalnog nivoa preko kantonalnog, entitetskog i državnog, i na taj način bi se upravo ta prioritizacija mogla, da, ako hoćete, staviti u ruke kulturnih radnika, umjetnika, ljudi koji su upravo u samome sektoru, a ne i u administraciji. U Bosni i Hercegovini vlasti kulturu vide skoro isključivo kao potrošnju, konstatuje naš sagovornik.
Mislim, kultura može najbolje brand i najbolji način marketing za jedan grad ili za jedan država kao Bosna i Hercegovina. Ako vidite, mislim, nije kulturni turizam dovođenje turista iz Dubrovnika ili Split po ne znam koliko stotina da oni obilazi stari most, gledaju neki džamije i crkva i nazad u Dubrovnik. To je potpuno neodrživo i lokalna zajednica nema ništa od toga. Mislim, vrlo malo, ona će kupiti neki suvenirice od 5 maraka, može kupiti ćevapi i nazad u Dubrovnik da troši pravi para. Kulturni turizam, mislim, u Londonu, u Beču, u New York, to je lokomotiva. Oskar ide u Bosnu i Hercegovinu za ničiju zemlju u režiji Danisa Tanovića. Golden Berlin Bear for Best Film this year goes to Grabavička. I ovo je za moju zemlju, za Bosnu. Hvala vam.